U nedjelju 3. aprila u organizaciji triatlon kluba Herceg Novi i Triatlon saveza Crne Gore održano je prvo takmičenje u novoj takmičarskoj sezoni, treći novski duatlon. Manifestacija je predstavljala i prvenstvo Crne Gore u disciplini sprint duatlon. Učestvovalo je ukupno 38 takmičara i 7 takmičarki iz Crne Gore, Hrvatske, Rusije i Poljske i osim 3 takmičara koji su diskvalifikovani, svi ostali su uspješno završili trku. Trka je počela u 10 sati na šetalištu ispod vile Galebu i Galu. Takmičenje je obuhvatalo 5 km trčanja, 20 km biciklizma i završnih 2,5 km trčanja sa ciljem u gradskoj luci Škver. Najbrži je bio Ivan Kovačev iz Hrvatske u vremenu 1 sat i 45 sekundi. Za njim je kroz cilj prešao Dušan Milošević iz Crne Gore sa vremenom 1 sat i 50 sekundi. Treći je bio Jakša Diklić iz Hrvatske sa vremenom 1 sat 58 sekundi, inače pobjednik prva 2 novska duatlona. Kod dama najbrža je bila kao i prošle godine Sabina Rzepka iz Poljske u vremenu 1 sat 11 minuta 45 sekundi. Drugo mjesto zauzela je Maja Bonačić iz Hrvatske sa vremenom 1 sat 15 minuta 19 sekundi, a treća je Žana Pavićević iz Crne Gore sa vremenom 1 sat 21 minut 26 sekundi. Triatlon klub X Herceg Novi je kao organizator u muškoj konkurenciji dodijelio i medalje najboljim po starosnim kategorijama, pa su osim apsolutnog pobjednika Ivana Kovačeva u kategoriji od 30 do 39 godina, po kategorijama najbolji bili Miloš Komnenić iz Crne Gore od 15 do 19 godina, Jakša Diklić 20 do 29 godina i Ivo Dadić iz Hrvatske 40 i više godina. Kako je ovo bilo prvenstvo Crne Gore u disciplini sprint duatlon, titulama su se okitili predstavnici triatlon kluba X Podgorica Dušan Milošević i Žana Pavićević. Ostale medalje su ostale na primorju. Luka Čupić iz triatlon kluba X Herceg Novi odbranio je srebrnu medalju u ovoj disciplini. Dragan Jovanović iz triatlon kluba Kotor zauzeo je 3. mjesto, dok su u ženskoj konkurenciji 2. i 3. mjesto zauzele Lidija Vukić i Jelena Tomašević iz triatlon kluba Herceg Novi. Treći novski duatlon je bio prvo takmičenje koje je sprovedeno po pravilniku o takmičenju po kome su u borbi za državno prvenstvo mogli da učestvuju samo takmičari i takmičarke koji su licencirani od strane Saveza, pa je od do sada licenciranih 29 takmičara, odnosno takmičarki, na ovoj trci učešće uzelo 16 takmičara i 3 takmičarke. Bila je ovo još jedna lijepa manifestacija, praznik druženja i sporta. Učesnike je poslužilo i lijepo vrijeme, iako je na samom startu takmičare dočekalo maglovito jutro. Trka je protekla u najboljem redu zahvaljujući volonterima i upravi policije, koji su obavili odličan posao u obezbjeđenju staze. Kako je 2. april svjetski dan borbe protiv autizma, u dogovoru sa Majom Bonačić, triatlonkom iz Hrvatske i učesnicom takmičenja, hercegnovski triatlonci su odlučili da treći novski duatlon posvete djeci oboljeloj od autizma. Svi takmičari su dobili plave trake, simbol autizma, koje su privezali na svoja bicikla. Organizator je s uspjehom položio još jedan ispit, dajući doprinos razvoju sportske kulture i duha na ovim prostorima.